Savez za sveštenika. Odlomci 15-17. Pitanje. Na osnovu saveza za svešteniku poput Melhisedeka, koji će još ulogu imati obećano potomstvo i zašto? Savez sa Avrahamom i savez sa Davidom garantuju da će potomstvo žene imati ulogu kralja. Ali da bi čitavo čovečanstvo dobilo blagoslove, bilo je potrebno da potomstvo žene ispuni i ulogu sveštenika. Samo je sveštenik mogao prineti žrtvu koja je bila potrebna da bi ljudi mogli biti oslobođeni od greha i postati deo Jehovine velike porodice. Jehova se za to pobrinuo posredstvom još jednog saveza, to jest saveza za sveštenika poput Melhisedeka. Jehova je preko kralja Davida rekao da će lično on sklopiti savez sa Isusom. Taj savez je podrazumevao dve stvari. Kao prvo, da će Isus sedeti Bogu s desne strane dok ne pokori sve svoje neprijatelje. I kao drugo, da će Isus biti sveštenik doveka poput Melhisedeka. U Psalmu 110, 1 i 2 piše: Jehova je rekao mom Gospodu: Sedi meni s desne strane dok ne položim neprijatelje tvoje za podnožje nogama tvojim. Palicu sile tvoje pružit će Jehova sa Siona, govoreći: Idi među neprijatelje svoje i pokori ih. U 4. stihu piše: Jehova se zakleo i neće zažaliti. Ti si sveštenik doveka poput Melhisedeka. Zašto će Isus biti sveštenik poput Melhisedeka? Zato što je mnogo pre nego što su Avrahamovi potomci nasledili obećanu zemlju, Melhisedek, kralj Salima, služio kao sveštenik svevišnjeg Boga. Jevrejima 7:1-3. Jehova ga je direktno postavio na taj položaj. Jedino je Melhisedek pre Isusa bio i kralj i sveštenik. Osim toga, pošto je bio bez rodoslovlja i bez naslednika, za njega se može reći da zauvek ostaje sveštenik. Jehova je posredstvom tog saveza postavio Isusa za sveštenika i on će zauvek biti sveštenik poput Melhisedeka. Jevrejima 5:4-6. Taj savez pokazuje da Jehova ima zakonsku osnovu da posredstvom mesijanskog kraljevstva ostvari svoju nameru sa zemljom i ljudima.